Želim da izrazim ovim putem veliku zahvalnost gospodinu Mikiju Aleksiću i njegovom Narodnom pokretu Srbije na velikom zalaganju i podršci opštini Kovačica za našoj zajedničkoj borbi da opština Kovačica bude slobodna i dostojanstvena opština, opština vrednih i čestitih ljudi, opština kulture, umetnosti, nauke, sporta, obrazovanja, poljoprivrede. I zato nam je izuzetno velika čast što nam je ovde gospodin Miki Aleksić danas. I želimo da kažemo da smo mi jasno rekli 17. decembra da Kovačicu ne čine naivci. Iako smo poznati po naivnoj umetnosti, opština Kovačica jeste centar naivne umetnosti, ali u Kovačici ne žive naivci. I ako želite da naivu zadržimo samo u galeriji i u okviru naivne umetnosti, 2. juna zaokružite broj 3 i glasajte za našu koaliciju. Poštovani građani Kovačice, 2. juna imate priliku da posle 12 godina pošaljete u istoriju ovu mafijašku vlast koja je razorila sve institucije države Srbije, vaše opštine i kojoj praktično građani služe da budu njima na usluzi umesto da oni služe građanima opštine Kovačica. Ja vas pozivam da iskoristite tu priliku, da iskoristite moć, jer je moć u rukama građana. Građani su ti koji odlučuju ko će ih voditi i ovo je prilika posle koje, ako je propustite 4 godine, ćete morati dalje da trpite i gledate one koji 12 godina razaraju i vašu opštinu i naravno izvršavaju naloge republičkih centrala svojih stranaka umesto da budu servis građana opštine Kovačica. Ja sam siguran da na listi ujedinjene opozicije u Kovačici imate sjajne, mlade, ozbiljne, odgovorne i stručne ljude koji će od vaše opštine moći da naprave servis građana koja će služiti građanima i zato iskoristite tu priliku, izađite na izbore 2. juna i glasate za broj 3 ujedinjenu opoziciju koja će pobediti u Kovačici.